Zašto je bitno da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomene ovdje u hadisu, dječak stavi svoju ruku na sljepočicu i umrije. Pitanje moje murtadskoj, tagutskoj ulemi zla. Allah vas uništio, zašto je ovaj dječak stavio svoju ruku na sljepočicu? Znate li, o Allahovi neprijatelji, tagutska ulemo, o murtadi, znate li zašto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, dječak stavi svoju ruku na sljepočicu i umrije? Nastavljam dalje sa hadisom, a ljudi povikaše, vjerujemo u gospodara dječakova. Mi vjerujemo u gospodara dječakova. Došli su kralju i rekoše mu, vidiš ono što, radi čega se pribojavao, tako nam Allaha desi se. Povjerova narod u Allaha. On naredi da se iskopaju rovovi duž puta, ashabul uhdud, pa su iskopani, kao što se spominje u suri Buruđ. Naloži se u njima vatra, a on reče, ko ne odustane od svoje vjere, bacite ga u nju. Bacite ga u vatru ko ne odustane od svoje vjere. Pazite ovo. U šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji bude stavljen na ovako iskušenje, da mu kažu, ubit ćemo te, znači nije više to darura, nego je to ikrah. Ikrah znači prisila, postoje posebni šerijatski propisi u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, propisi za ikrah. Ovdje je halal bilo svim ovim ljudima da kažu da se povuku, da kažu da ostale vjeru, pa da tajno vjeruju, pa da ostave vjeru, pretvaraju se, da tajno vjeruju, pa da napuste ovo mjesto i izvrše hidžru, pa da spase život i da pobjegnu sa svojom vjerom. Ovi to ne učiniše. Ovi ljudi tako ne učiniše. I dan danas, i u šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a i prije, bilo je znači halal da čovjek se ne povuče. Možeš da preseliš kao šehid kad ti prijete, a možeš da se povučeš. Ali učenjak ne može da se povuče. Učenjak mora da govori istinu Allaha radi. I na tome je bio Ahmed ibn Hanbel i na tome su bili kasni učenjaci i ja sam na tome stavu i na tome stavu su svi učenjaci iskreni. Kad govori istinu, nema povlačenja. Uradi kao što su radili ovi ljudi, nisu bili ni učenjaci, nisu bili neki posni, tek su primili islam. A pogledajte njihovog imana. A pogledajte tamo zla murtadske uleme taguta. Kaže ovdje, on naredi da se iskopaju rovovi, to jest ovaj tagut. Duž puta, pa su iskopani. Naloži se u njima vatra, on reče, ko ne odustane od svoje vjere, bacite ga u nju. Mogli su da odustanu? Neće niko da odustane. Tek primili islam, vidite imana, pogledajte ovo. A vi tagutske uleme gdje kaže, nema nikako džihada. Ne postoji nikako džihad. Nema šehidske akcija. Ne smije se musliman braniti nikako. Allah ih uništio, šta govore. Bacite ga u nju, pa učiniše tako. Kad dođe na red jedna žena, znači svi, niko neće da napusti vjeru. Primili su islam tu riječima, mi vjerujemo u gospodara mladićevog. Samo šta su znali oni od tevhida? Šta su znali od toga? Gdje je ta tagovska vrema da kaže moraš učiti 13 godina tevhid, moraš učiti 10 godina još toga fik, moraš učiti siru, moraš učiti mustalu, moraš učiti ovo, moraš učiti ono, propise ovako, propise onoga. Pogledajte imana. Samo što su primili islam, njihove riječi su bile, mi vjerujemo u dječakovog gospodara. Vjeruju što vjeruje ovaj dječak. A on je rekao tu, jeli kad ga ubio, rekao je u ime Allaha gospodar dječakova. Pa oni znaju za Allaha, oni vjeruju u Allaha. Bili mušici i odmah primili islam, gledajte. Gledaj imana ovdje, čujte iman njihov. Pa učiniše tako, kad dođe red na jednu ženu sa svojim dječakom, ona ima malo dijete. Zastade bojeći se da u vatru ne upade. Dječak koji reče, majčice, budi strpljiva, ti si zaista u pravu. I gurnuše ih u vatru. Preseliše. Je li ovo sada, odgovor ovoj tagutskoj ulemi, je li ima nekog efekta? Je li bilo bolje da ova žena povukla se? Da je rekla, ja ostavljam pod ikrahom, pod prisilom, ima na to pravo, da spasi sebe i svoje dijete. Je li moglo to da učini? Pa gdje ona tagutska ulema što govori da su šehidske akcije haram? Gdje onda tagutska ulema? Radi čega su, šta je imala ova žena s tim da dobije to što su rekla da vjeruje u Allaha i da su je gurnuli u vatru njeno dijete zapali živa. Kakva je bila njena nagrada na sumnjem danu? Pa nagrada šehida. Primili su islam, svi su im grijesi oprošteni. I onda preselili kao šehidi, napustili dunjaluk na najbolji mogući način. Zamislite, nijednog grijeha nemaju i ospali kao šehidi. Ne samo znači da su im oprošteni grijesi zato što su šehidi, nego nemaju nijednog grijeha. Primili islam, svi grijesi se opraštaju i onda fi se bila ubijeni. Subhanal. A gdje je ta tagutska ulema po dvorcima tamo što laže, vara, petlja, izmišlja? Pogledajte samo vjere imana kod ovih ljudi. Da vidimo šta će reći, a ovaj hadis je znači od Suhejba radijallahu anhu,
zabilježio ga ima muslim. Šta će reći ova pogana murtecka krmeća ulema zla? Šta će on reći na ovaj hadis? Vjeruju li oni u ovo što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Je li tačno znači da može čovjek da govori istinu? Je li tačno znači da može da se izvrši šehidska akcija? Ovo mnogo dokaza. Je li vjeruju ovo da ili ćeš biti učenjak pobožnjak kao što je bio ovaj pa da napusti društvo ili ćeš ostati tu i šutiti? Samo onaj koji šuti, koji ne upozorava na zlo, koji ne zabranjuje zlo, a ne naređuje na dobro od učenjaka, takav je nijemi šeitan. Hoćeš li biti nijemi šeitan ili ćeš napustiti otići ovako u pustnju kovaj? Ili ćeš ostati s tagutom? A braća i sestra će li još uvijek od ove murtetske, tagutske uleme vidi ga u stagutom? Već je taj bradonja i ta sa nikabom protekfirili toga taguta, a kad učenjaka vidi ide s njim, njega neće da tekfire. Nego tekfir onaj ko tekfire toga učenjaka. Subhanallah. U kojoj su zabludi ti bradati ljudi i te nikabuše. Bismillahirrahmanirrahim. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu što ga je zabilježio Buhari od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: kome Allah želi dobro, stavi ga na kušnju. Kome Allah subhanahu wa ta'ala želi dobro, on ga iskuša. Pa gdje je iskušavanje te uleme? Gdje je ta tagutska ulema? Na sučin su oni iskušani. Sa čim? S kim? Su oni iskušani. Vidimo tagutsku ulemu, idu sa tagutima, jedu s njima, imaju posebne vile, kuće, auta, čuvare, vodaju ih tam, najljepšu odjeću, uživaju na dunjaluku. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: kome Allah dželešanuhu želi dobro, stavi ga na kušnju. Koga Allah subhanahu wa ta'ala voli, kome želi dobro, stoji u ovome hadisu, stavi ga na kušnju. Kakvo iskušenje ima ta tagutska onda ulema? Nek se jave, neka odgovore na to. Dalje se spominje u hadisu koji je zabilježio ima muslim, također da Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, da je rekao: rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: požurite sa dobrim djelima, jer će se pojaviti smutnje koje će nastupati kao dijelovi mrkle noći. Čovjek će osvanuti kao vjernik, a omrknuti kao nevjernik. Ili omrknuti kao vjernik, a osvanuti kao nevjernik, prodavat će svoj vjer za dunjaličke stvari. Zar nismo vidjeli kako učenjaci, pokvaranjaci prodaju vjeru za dunjaličke stvari? Zar nismo vidjeli i čuli, čitali njihove fetve, slušali njihove govore kako su promijenili? Zar nismo slušali kako je džihad u Afganistanu bio prije, a da sada nije? Da je u Čečeni nekad džihad bio, pa je onda po tagutskoj vjeri završio. Zar nismo slušali od ove tagutske uleme da je Palestina okupirana, a da više nije? Da je Palestina sad navodno oslobođena. Ovaj tamo jedan čoravi perzijski sihirbaz kaže: treba se tamo sa židovima, kaže, treba se sa židovima, kaže, tamo dogovarati, ne treba ratovati s njima. Zamisli. Okupirana sveto mjesto, okupirana sveta zemlja, okupirana zemlja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, tagutska ulema kaže: nema džihada protiv židova. Allah ih uništio, koji su to samo kafiri. Pa zar ne vidimo kad se ovdje spominje u hadisu da će znači neko od ljudi osvanuti kao vjernik, omrknuti kao nevjernik, da se to odnosi na ovu neku tagutsku ulemu? Zar ne vidje braća to, zar ne čuju šta su nam prije govorili? Kako ih pravdate, subhanallah? Bi li mene neko od vas pravda ovdje da me vidi da idem tamo sa nekim tagutom? Bi li mene neko od vas pravdao da me vidi da sam ušao u bosanski parlament? Da sam postao barija tamo u parlamentu? Da sam neki parlamentarac postao? Bi li me neko pravdao ili bi govorio: ovo je kafirčina, nama govorio da je demokratija kufr, tekfirio demokrate i sad postao sam parlamentarac demokratski? Hvala bi me sa pravom imali pravo protekfiriti. Svi. I onda vidite te učenjake tamo kako idu sa tagutima po tim tamo arapskim, nearapskim zemljama, takozvanim muslimanskim zemljama, idu tamo kod taguta. Zamislite, taguti osnuju parlament, učenjaci jede u parlamentu. Tome. Vamo kod nas neki se balija tamo, seoski neki glupak, seljačina se tekfiri zato što je ušao u parlament, što je parlamentarac, a vamo tagutska ulema se ne tekfiri. Subhanallah. A njihov šeitan tamo veći nego šeitan u Bosni. Njihov tagut arapski veći od taguta balijskog vamo na Balkanu. Pa subhanallah, kad se ljudi opameti, kad će više ljudi ostaviti tagutsku ulemu? Dalje, šta govori se u hadisu? Hadisu Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem:
i sa